A iz Vorničke danas je stiglo saopštenje nakon utakpice sa Čelikom. U Drini su ogorčeni govorom mržnje na trbinama i vređanjem na nacionalnoj osnovi i očekuju od Čelika da se ogradi od tih ispada. Također, zvorničani su i nezadovoljni suđenjem Harisa Kaljanca iz Sarajeva, jer je, kako kažu, imao različite kriterije u u tom susretu.